povrede meunarodnog humanitarnog prava poput napada na bolnice i kole moramo bez iznimke osuditi a poinitelje tih zloina izvesti pred lice pravde. takvo se bezumno ponaanje ni zbog kakvog stratekog interesa ne smije tolerirati ni relativizirati. podsjetit u vas na uasnu sudbinu koju je prola vukovarska bolnica u hrvatskom ratu za neovisnost. procjenjuje se da je na nju tijekom opsade vukovara padalo i do 700 projektila dnevno a nakon pada grada srpski su teroristi u dosluhu s jugoslavenskom narodnom armijom iz bolnice odveli, muili i strijeljali nekoliko stotina ranjenika i bolnikih djelatnika. Do danas Srbija nije vratila otuđenu bolničku dokumentaciju, niti je uložila napore da se sazna sudbina ljudi kojima se nakon odvođenja iz bolnice izgubio svaki trag. Takvu Srbiju mnogi europski lideri, ali i članovi ovoga doma, beskompromisno podržavaju, a Hrvatsku osuđuju jer ne dozvoljava da ju se ponižava. Hvala lijepa.